U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, kroz čitavu istoriju čovek svakog vremena i svakog prostora, nebitno gde on to živeo ili kada to živi, uvek se trudio da svoj život usmeri i odredi određenim normama ili formama, pravilima, koje mi poznajemo pod imenicom etika. I posmatrajući je kroz istoriju, vidimo da je ona promenljivog karaktera. I to ne treba da čudi, zato što se čovek uvek trudio da kroz istoriju, uslovima u kojima živi i u vremenu u kom živi, prilagođava kako sebi, tako i zajednici u kojoj živi, kreirajući na taj način izvesno dobro, ono što je dobro i korisno za tu zajednicu, i sve to čineći pod parolom ljubavi, ili misleći da to čini iz ljubavi. Međutim, ako bi se pojavio neko ko bi ugrozio tu ideju opšteg dobra koja je kreirana od strane čoveka, na tog nekog se sa sigurnošću ne bi gledalo blagonakleno, šta više, taj drugi bi bio doživljavan kao neprijatelj. I pogledajmo društvo u kom živimo danas. Nikada se više nije govorilo o ljudskim pravima, a da su ta ista ljudska prava u najvećoj meri ugrožena. Da zanemarim samo ono što je najočiglednije, a to su ratovi, strahote koje se dešavaju po svetu, zloupotrebe položaja izvesnih moćnika koji se igraju ljudskim životima, da zanemarimo sve te činjenice i da obratimo pažnju na samo najosnovnija prava života, pravo na čist vazduh, pravo na čistu vodu, hranu, sve ono što je potrebno za najosnovniji život, život koji je svima od Boga darovan. Gospod, obraćajući se čoveku, što smo čuli danas u Svetom Evanđelju, on dodatno objašnjava i produbljuje zapovest koju je dao o ljubavi prema bližnjem. I govori, nikakva posebnost dakle nije ako mi volimo nekog ko nas voli. Ako mi činimo dobro nekome kog mi očekujemo da nam vrati isto tako. Ako pozajmljujemo nekom od koga mi sutra očekujemo pozajmicu, pa to čine i grešnici. Ovde Gospod govori i otkriva čoveku da može da postoji na mnogo višem nivou i da bude sposoban da ljubi zaista neprijatelja svog. I posmatrajući tako, čovek bez Boga vrlo lako može da postavi pitanje, pa kako je to moguće? Pa bez Boga nije. Jer za takvu ljubav sposoban je jedino Gospod. I on to ne da govori, nego i potvrđuje, kao što znamo svojim dolaskom u svet, stradanjem i vaskrsenjem. Jer on, budući tvorac svega, uvek kao delatna ljubav i kroz ljubav posmatra čitavu tvorevinu. Stoga, zaključak je, da bi čovek mogao da ima iskustvo takve ljubavi, božanske ljubavi, nemoguće je, a da pre toga nema iskustvo samog Boga, odnosno da nije u zajednici sa Bogom. I sveto predanje obilo je takvim primerima. Evo, setimo se ranohrišćanskog perioda i primera svetog arhidijakona Stefana, koji u trenutku kada ga kamenuju, on se tada moli za svoje neprijatelje. Bože, oprosti im, ne uzmi im ovo za greh. Imamo primer iz novije istorije. Setimo se svetog Vukašina Jasenovačkog, koji svom dželatu u trenutku kada mu prilazi da ga ovaj kasapi i muči, da ga liši života, on mu govori reči koje su, verujem,
većini poznate, samo ti dete radi svoj posao. On, ne da ga ne mrzi, on ispoljava najdublju i najprisniju ljubav, naziva ga detetom. Dete koje je sinonim za bezgrešnost, za nevinost. I ne samo to, nego mu stavlja do znanja da mu već unapred prašta ono šta će ovaj da učini. Takve reči, u takvom trenutku, pa to su reči koje mogu da proisteknu jedino iz srca koje obiluje blagodaću i ljubavlju Božijom. To su reči čoveka koji ima živi odnos sa živim Hristom. To su reči samoga Hrista raspetoga na krstu. Ljubite neprijatelje svoje, govori Gospod, i bit ćete sinovi Svevišnjega. Dakle, sinovstvo jeste krajnje naznačenje i cilj svakog čoveka. To je zadobijanje svetosti. I ono je nemoguće mimo zajednice sa onim koji je istinski svet. A to jeste Gospod. A Otac naš nebeski, da bi mogao nas da vidi i da prepozna kao svoju decu, nemoguće je da nas vidi mimo jedinorodnog Sina njegovog, Gospoda Isusa Hrista. A to znači i mimo crkve njegove, jer crkva nije ništa drugo do telo Hristovo. Stoga, braćo i sestre, trudimo se da uzrastamo u ovoj božanskoj ljubavi, ljubavi koja istinski oslobađa i prevazilazi sve vrste ograničenosti, da bismo bili udostojeni sinovstva njegovom, blagodaću, milosrđem i iznad svega ljubavlju Božijom, u carstvu njegovom, dolazećem i večnom, carstvu Oca i Sina i Duha Svetoga. Amin.